Ovim predavanjem počinjemo oblast molekularne biologije, biološke discipline koja se bavi izučavanjem funkcije biološki značajnih molekula, a pre svega nukleinskih kiselina, proteina i njihovih kompleksa. Treba reći da su znanja molekularne biologije ključna i centralna u biološkim istraživanjima, ali kako molekularna biologija teži da objasni procese koji povezuju ove biomakromolekule, naravno njena se znanja, odnosno istraživanje u oblasti molekularne biologije i objašnjavanje samih procesa zasniva se na poznavanju strukture samih biomakromolekula, dakle nukleinskih kiselina i proteina, a upravo ta znanja potiču iz istraživanja strukturne biologije koja je doživela veliki napredak u toku 20. i 21. veka. Na današnjem predavanju govorit ćemo o centralnoj šemiji, koja zapravo predstavlja ključ u funkcionisanju živog sveta, radi se o prenosu genetičke informacije, odnosno vidjet ćemo na koji način genetička informacija menja svoj oblik iz jedne vrste molekula u drugu vrstu molekula. Poznato vam je od ranije da je DNK osnovni nosilac genetičke informacije, odnosno da predstavlja genetički materijal u živom svetu. I treba reći da to nije uvek bio slučaj, jer mnogobrojne teorije evolucije upravo govore u prilog tome da su molekuli RNK, odnosno ribonukleinske kiseline, ti koji su se prvi pojavili, a oni su kasnije bili zamenjeni molekulom DNK. Naravno, sekundarna struktura molekula DNK svima je dobro poznata, reč je dakle o dvolančanoj zavojnici, gde je svaki lanac zapravo polimer nukleotida, svaki nukleotid ima kao jedan od elemenata i azotne baze, koji su u interakciji sa tačno određenim azotnim bazama drugog lanca i formiraju vodonične veze. Tako, razlikujemo četiri azotne baze u nukleotidima, to su adenin i timin, citozin i guanin. Adenin i timin formiraju dakle, dve vodonične veze u molekulu DNK, citozin i guanin tri. Naravno, molekula DNK jeste niz nukleotida, ali on nije prosta sekvenca koja određuje funkcionisanje jedne jedinke. Naravno, ta sekvenca jeste uređena na tačno određen način i zapravo u određene funkcionalne jedinice. Te funkcionalne jedinice označene su kao geni, o njima ćemo nešto detaljnije govoriti u nastavku. I ti geni, naravno, funkcionišu na tačno određen način u tačno određenim uslovima. Zanimljivo je reći da se naravno broj gena razlikuje od vrste do vrste, a za ljudsku vrstu karakteristično je da je do sada pronađeno do 30.000 gena. 30.000 gena odgovara u ljudskom genomu otprilike nekom broju od 3 milijarde baznih parova. Naravno, ovde sa leve strane vidimo ključnu šemu u prenosu genetičke informacije, odnosno putu genetičke informacije od DNK ka proteinu. Ključni procesi u ovom dakle, procesu jesu transkripcija, odnosno replikacija molekula DNK, transkripcija i translacija. U procesu replikacije dolazi do udvostručavanja količine molekula DNK u ćeliji, odnosno udvostručavanju genetičkog materijala pre, naravno, ćelijske deobe. Naredni proces jeste transkripcija, odnosno sinteza molekula RNK na osnovu matrice koja jeste DNK. Postoje različite vrste RNK, poznato je, dakle, transportna, informacijona, ribozomalna RNK kao tri ključne. Postoje i druge, naravno, i druge vrste ribonukleinske kiseline, odnosno RNK, koje imaju pre svega regulatornu funkciju, ali u njima nećemo da...